Zagreb. Prva je afera plina. Dakle, gradonačelnik grada Zagreba još nije odgovorio na pitanje zašto je gradska plinara kupovala kupovala plin, znači zašto je gradska plinara kupovala plin od PPD-a po cijeni od 106 eura po megavat satu u vrijeme dok se taj plin PPD-u prodavao po 1 cent. Dakle, gradska plinara zašto je kupovala plin po 2,5 puta većoj cijeni od HEP-a. HEP je, za razliku od gradske plinare, obvezom vlade i propisima vlade morao kupovati plin po 41 prvo euro po megavat satu, onda po 47 euro po megavat satu, dok gradska plinara nije morala kupovati plin po 106 eura po megavat satu. Iz grada Zagreba su nam objasnili da bi u suprotno plaćali penale. To nije točno, jer prema medijskim napisima PPD je sam tražio raskidanje ugovora sa zagrebačkom plinarom. Zašto iz zagrebačke gradske plinare niko nije reagirao? To je pitanje kojim se u ovom trenutku trebaju prije svega pozabaviti USKOK i DORH. Dakle, riječ je o većoj aferi, čak o većoj aferi nego što je ova u HEP-u, zato jer je jednostavno HEP ima obvezu kupovati od vlade, to jest od INE, odlukom vlade, a gradska plinara je mogla samostalno kupovati plin na tržištu i ugovoriti povoljnije uvjete. Pogotovo ako su iz PPD-a tražili raskidanje ugovora, zašto taj ugovor nije raskinut, i to su pitanja na koja gradonačelnik grada Zagreba definitivno treba odgovoriti. I kada govori da bi u suprotnom plaćali penale, neka pokaže papire. Neka objavi papire, neka objavi svu korespondenciju sa PPD-om i neka cijelu stvar učini transparentnom. U suprotnosti, ja jedino mogu pozvati USKOK i DORH da ispitaju cijeli slučaj.